Poštovani gledaoci, dobro veče. U dnevniku televizije Goražda večeras objavljujemo. Zasjedala vlada Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Utvrđena konačna lista. Pravo na dodjelu stipendija ostvario 161 student. Grad Goražde, opštine Čajniče i Pljevlja potpisali izjavu o saradnji na projektima od zajedničkog interesa. Za programe sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja Federalnog zavoda za zapošljavanje značajan broj aplikacija iz Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Udruženje demobilisanih boraca općine Foča u Federaciji Bosne i Hercegovine 19. aprila obilježit će godišnjicu pogibije Ševala Bećirevića i Mehmeda Kamerića, prvih žrtava agresije na području Ustikoline. U Goraždu održana dvodnevna edukacija za nastavnike osnovnih škola, prevencija seksualnog zlostavljanja djece. Osnovna škola Ustikolina danas obilježila svoj 116. a srednja tehnička škola Hasib Hadžović 63. rođendan. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz djelomično smanjenje na oblake posle podne. Gledate Dnevnik. Vlada Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde na današnjoj 73. redovnoj sjednici utvrdila je konačnu listu za dodjelu studentskih stipendija redovnim studentima prvog i drugog ciklusa studija za studijsku 2023. 2024. godinu. U ovoj studijskoj godini stipendirat će se 161 student, za što će biti izdvojeno 207.410 konvertibilnih maraka. Na današnjoj sjednici data je saglasnost Resornom ministarstvu za potpisivanje ugovora o dodjeli studentskih stipendija sa studentima koji su ostvarili to pravo. Ministarstvo za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport saglasnost je data i na odluku o odobravanju novčanih sredstava nosiocima sportskih djelatnosti na nivou Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Za dodatne programe shodno kriterijima za finansiranje sporta iz javnih sredstava, kojima se podstiče obavljanje sportskih djelatnosti na nivou kantona i programom utroška sredstava s ekonomskog koda tekući transferi za sport za ovu godinu, iznos od 2000 maraka odobran je od Bojkaškom klubu Goražde za učešće u play-offu Premier Lige Bosne i Hercegovine za žene, dok je iznos od 6000 maraka odobran Košarkaškom klubu Radnički za učešće u play-offu A1 lige. Prije donošenja konačnog plana raspodjele sredstava za finansiranje sporta, a uvažavajući objektivne potrebe na prijedlog ovog ministarstva, saglasnost je data i na odluku kojom se odobrava akontativna isplata finansijskih sredstava za 8 sportskih klubova u ukupnom iznosu od 28.000 konvertibilnih maraka. Iz budžeta Resornog ministarstva s ekonomskog koda tekući transferi za kulturu odobrena su novčana sredstva u iznosu od 5.000 maraka Kulturnom udruženju mladih Bosansko-Podrinjskog kantona za sufinansiranje realizacije i organizacije projektnih aktivnosti pod nazivom snimanje, editing i produkcija novih audio-video materijala, što ima za cilj promociju kantona. Na prijedlog ovog ministarstva na današnjoj sjednici utvrđen je i u dalju skupštinsku proceduru upućen prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o srednjem obrazovanju i odgoju Bosansko-Podrinjskog kantona. Iz resora Ministarstva za socijalnu politiku, zdravstvo, raseljena lica i izbjeglice, odlukama vlade data je saglasnost na program utroška sredstava sa ekonomskog koda tekući transferi neprofitnoj organizaciji Udruženju oboljelih od cerebralne paralize i distrofije za ovu godinu. Program izmjena i dopuna programa utroška sredstava s ekonomskog koda tekući transferi za zdravstvo od značaja za kanton za ovu godinu, čija je vrijednost 90.000 maraka, te program utroška sredstava sa ekonomskog koda kapitalni transferi za zdravstvo od značaja za kanton za ovu godinu u vrijednosti od 200.000 maraka. Saglasnost je data i na odluku o odobravanju isplate 25.000 maraka javnoj ustanovi Dom za stara i iznemogla lica Bosansko-Podrinjskog kantona za finansiranje preostalih obaveza ove javne ustanove po osnovu sporazuma sa Poreznom upravom Federacije BiH. Na prijedlog ovog ministarstva razmatrani su i u dalju skupštinsku proceduru upućeni godišnji operativni i financijski izvještaj o radu javne ustanove Zavod za javno zdravstvo i javne zdravstvene ustanove Kantonalna bolnica Goražde za prošlu godinu. Na prijedlog Ministarstva za privredu razmatran je i u dalju skupštinsku proceduru upućen prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o šumama u Bosansko-Podrinjskom kantonu te izvještaj o radu Kantonalne uprave za šumarstvo za prošlu godinu. Ovo ministarstvo saglasnost je data i na program utroška sredstava za veterinarstvo za ovu godinu, čija je vrijednost 10.000 maraka, kako bi se stvorile pretpostavke za isplatu subvencija u veterinarstvu. Na prijedlog Ministarstva za pravosuđe, upravo i radne odnose utvrđeni su i u dalju skupštinsku proceduru upućeni prijedlozi zakona o izmjenama i dopunama Zakona o državnoj službi i zakona o izmjeni i dopuni Zakona o platama i naknadama u organima vlasti Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, koji bi se zbog malih suštinskih izmjena trebali razmatrati po skraćenom postupku, te nacrt Zakona o pravobranilaštvu Bosansko-Podrinjskog kantona. Na prijedlog Ministarstva za
biračka pitanja utvrđen je i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica, koji bi se također zbog manjih suštinskih izmjena trebao razmatrati po skraćenom postupku, a kako bi se ispoštovale obaveze donošenja podzakonskih akata iz nedavno usvojenog zakona, saglasnost ovom ministarstvu data je na pravilnik za ostvarivanje prava na participaciju troškova za priključak stambenog objekta na infrastrukturne mreže, te pravilnik za ostvarivanje prava participacije troškova naknada za građevinsko zemljište za potrebe branilaca i članova njihovih porodica. Gradonačelnik Goražda Ernest Imamović, načelnik opštine Čajniče Goran Karadžić i predsjednik opštine Pljevlja Dario Vraneš danas su u gradskoj upravi Goražde potpisali izjavu o saradnji na projektima od zajedničkog interesa koji će u budućnosti imati veliki značaj za jedinice lokalne samouprave u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Poseban akcenat je stavljen na potrebu sanacije putne komunikacije Pljevlja Čajniče Goražde. Grad Goražde te općine Čajniče i Pljevlja će koordinirati aktivnosti kod izrade i apliciranja projekata na dostupne prekogranične fondove Europske unije i ostale fondove koji podržavaju prekogranične projekte jedinica lokalne samouprave, precizirano je u zajedničkoj izjavi koju su potpisali čelni ljudi ovih lokalnih zajednica. Mi smo geografski jako blizu, tako reći i jedan narod, tu jako smo blizu i putno, međutim putna infrastruktura je jako loša, to je bio i razlog da smo malo bili svih ovih decenija razdvojeni. Međutim, država Crna Gora u ovom momentu je na izgradnje jako ozbiljnog projekta, a to je brza cesta Crnča kod Bijelog polja, to je jedno malo mjesto kod Bijelog polja, Pljevlja Goražde u dužini od 93 km. Mislimo da će izgradnja ovog puta i ove putnog pravca izuzetno mnogo značiti za povezivanje samog naroda, za privrednike, za kulturne manifestacije. Drago nam je da evo na čelu direktno danas iz Pljevalja Dario Vraneš, načelnik opštine Pljevalja, zajedno sa načelnikom opštine Čajniče Goranom Karadžićem danas u posjeti i potpisivanje zajedničkog sporazuma o obostranoj saradnji na zajedničkim projektima. Znamo da je država Bosna i Hercegovina sada nakon ovog potpisivanja može sredstva povlačiti od strane Evropske unije na konkretnim stvarima. Načelnik općine Čajniče Goran Karadžić naglašava kako su Gornjedrinska regija, istočni dio Bosne i Hercegovine, dugo bili komunikaciono i u svakom drugom pogledu zapostavljeni, ocijenivši kako je bilo krajnje vrijeme da se nešto uradi po tom pitanju. Mi smo na Gornjedrinskoj regiji se dogovorili da zaista budemo, da kažem, malo agresivniji, odnosno da budemo malo prodorniji, da probamo da natjeramo ili da privolimo naše više nivoje vlasti i u Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori da izađu u susret, da se ovi krajevi vrate u život kao što su nekada živjeli. Saradnja će također biti usmjerena i na promociju turizma, a izjavom su se obavezali da će u svim bilateralnim i multilateralnim sastancima sa predstavnicima delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, kao i predstavnicima drugih međunarodnih organizacija u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, zagovarati potrebu podrške projektima od zajedničkog interesa za sve tri lokalne zajednice, istaknuto je danas. Poslodavcima i nezaposlenim osobama i na području našeg kantona tokom prošlog mjeseca kroz dva javna poziva Federalnog zavoda za zapošljavanje bilo je na raspolaganju ukupno 12 mjera. Programom sufinansiranja zapošljavanja do sada je na osnovu interesa planiran utrošak nešto veći od pola miliona konvertibilnih maraka, dok su za sufinansiranje samozapošljavanja pristigle 24 aplikacije. Preko 2 miliona konvertibilnih maraka ove godine bit će implementirano kroz programe službe za zapošljavanje Bosansko-podrinskog kantona Goražde. Radi se o sredstvima Federalnog zavoda, a neki od mjera već su u fazi zaključivanja ugovora. Riječ je o programima sufinansiranja zapošljavanja i programu samozapošljavanja, čiji javni pozivi su okončani u martu. U okviru programa sufinansiranja zapošljavanja je bilo 8 mjera gdje su poslodavci aplicirali kako bi rezervisali sredstva. Mi smo u toku ovog mjeseca počeli sa izradom ugovora o sufinansiranju i nekako imali smo najviše prijava za mjeru prilika za sve, obzirom da je ona bila namijenjena za privatni sektor. Znači, u toku je izrada ugovora,
Mi smo otprilike do sada ugovorili oko pola miliona, znači ugovora, ali negdje sa tim rezervisanim sredstvima to bi trebalo negdje oko 900.000 da bude. Kad je u pitanju prošla godina, mi smo otprilike zadovoljni ukoliko budu ova rezervisana sredstva i ugovorena. Kada je riječ o programu sufinansiranja samozapošljavanja, najviše interesa iskazano je za mjeru prilika za posao, a prema podacima službe za zapošljavanje, na osnovu pristiglih aplikacija, ukupno će biti utrošeno 229.000 konvertibilnih maraka. Kada je u pitanju samozapošljavanje, tu smo imali 4 mjere u okviru programa samozapošljavanja. To je bilo namijenjeno nezaposlenim osobama koje žele da registruju djelatnost, da pokrenu vlastiti biznis. Tu smo imali 24 prijave, tako da po tim mjerama je rezervisano 229.000 i otprilike je isto kao i prošle godine. Iskreno se nadamo da će ono što je rezervisano do kraja biti i ugovoreno, obzirom da je za samozapošljavanje rok 60 dana da registruju djelatnost. Obzirom da je u toku potpisivanja ugovora po programima sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja, u službi kažu da o preciznim podacima trenutno ne mogu govoriti. Mi jesmo zadovoljni, kažem, ukoliko se sve ovo što je rezervisano i ugovori. Znači, vidjet ćemo na kraju hoće li sva sredstva koja su rezervisana biti ugovorena, jer imamo još prostora da poslodavci dostave dokumentaciju, ali i nezaposlene osobe. Znači, kad uporedimo prošlu ovu godinu, tu je otprilike nekako ista zainteresovanost, s tim da će biti odobren veći iznos sredstava, jer je u odnosu na prošlu godinu iznos sufinansiranja povećan po svim mjerama za 100 konvertibilnih maraka. Pored ovih, početkom sedmice raspisan je javni poziv za program sufinansiranja zapošljavanja služba u saradnji sa poslodavcima 2024. dok će u mjesecu maju na raspolaganju biti i mjera Tražim poslodavca. Udruženje demobilisanih boraca općine Foča u Federaciji Bosne i Hercegovine obilježit će 19. aprila godišnjicu pogibije komandira policijske stanice Ustikolina Ševala Bećirevića i pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine Mehmeda Kamerića, prvih žrtava agresije na području Ustikoline. Pozvali su i druge da dolaskom odaju počast ovim herojima. U Ustikolini će u petak biti evocirane uspomene na istinske heroje odbrane ovih prostora, Ševala Bećirevića i Mehmeda Kamerića, koji su živote izgubili 19. aprila 1992. godine u pokušaju da spase zarobljene bošnjačke civile. Trebalo je tada 1992. godine iskazati u to vrijeme veliku hrabrost i stati na put daleko jačim četničkim snagama da bi se oslobodilo 40 momaka. Skupili su hrabrost na čelu sa komandirom policijske uprave, znači u saradnji sa predstavnicima policije i armije BiH, da bi oslobodili tih 40 momaka koji su bili zarobljeni na presjeci. Zaista je trebalo skupiti tu hrabrost da bi se pokušali osloboditi. Mi na takav način se odužujemo i znači, evo da kažem, u petak pozivamo sve na prostoru našeg kantona i šire, obavijestili smo i porodice poginulih. Imamo naznaka da bi mogli da dođu, ako Bog da, u petak i oni u 14 sati, gdje ćemo kroz čas istorije, polaganje cvijeća, obilaska mezarja, na dostojanstven način obilježiti pogibiju našu dvojicu heroja. Sve što bi čovjek rekao o liku i djelu ove dvojice heroja, meni se čini, bilo bi preskromno i premalo, tako da, eto da kažem, mi ćemo pokušati na sve da to nastavimo u kontinuitetu prema našim programskim ciljevima i zadacima i da kažem, u nizu obilježavanja značajnih datuma, ovo je prvi koji obilježavamo svake godine. Program obilježavanja godišnjice pogibije Kamerića i Bećirevića počinje u petak u 14 sati na spomen obilježju. Elmedin Konaković, predsjednik NIP-a, Dragan Čović, predsjednik HDZ-a, Nermin Nikšić, predsjednik SDP-a, te Predrag Kojović, zastupnik naše stranke u parlamentu Bosne i Hercegovine, sastali su se danas u Istočnom Sarajevu s predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom. Dodik je ovaj sastanak sa koalicionim partnerima na nivou Bosne i Hercegovine organizovao nakon današnjeg ročišta u sudu Bosne i Hercegovine. Kazao je da će danas u još jednom pokušaju da daju šansu evropskom putu Bosne i Hercegovine.
Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i Željko Komšić otputovali su u Njujork, gdje su danas prisustvovali predstavljanju nacrta rezolucije kojom se 11. juli proglašava Međunarodnim danom sjećanja na genocid u Srebrenici. Prijedlog rezolucije naći će se na dnevnom redu sjednice Ujedinjenih nacija početkom maja. Ako bude usvojen, u svijetu će se svake godine 11. juli obilježavati kao Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine najavilo je na današnjem ročištu predsjedniku RS-a Miloradu Dodiku u sudu Bosne i Hercegovine da će prezentovati oko 60 materijalnih dokaza, dok je danas prezentovalo dva koja se odnose na dvije naredbe suda Bosne i Hercegovine o izuzimanju materijalnih dokaza. Odbrana se saglasila da je to zakonito, ali da će se nakon prezentacije preostalih dokaza odrediti da li je riječ o originalima ili ovjerenim kopijama ili ne. Naredno ročište zakazano je za 29. april u 14. sati, kada će biti nastavljeno prezentovanje materijalnih dokaza o kojima će se odbrana pisanim putem izjasniti nakon što utvrdi da li su validni ili ne. Dodikov advokat Goran Bubić je rekao da ne može prisustvovati tom ročištu jer je još u januaru dogovorio obaveze za kraj aprila i početak maja. Sudija Sena Uzunović ostala je pri terminu 29. aprila. Tužilaštvo kantona Sarajevo podiglo je danas optužnicu protiv Ibrahima Hadžibajrića i još 4 fizičke osobe te jednog pravnog lica zbog najtežih koruptivnih krivičnih djela. U ovom predmetu napravljen je jedan iskorak te je kao prvi put oduzeta neka imovina u inostranstvu. Naime, optužnicom protiv Ibrahima i Seida Hadžibajrića, Elmedina Karišika, Almede Stanović, Fahrudina Novalije i firme Plaza Group predloženo je oduzimanje imovinske koristi u iznosu od 1.630.000 konvertibilnih maraka, a koja se sastoji od gotovog novca, stanova, apartmana, stambeno-poslovnog objekta te prošireno oduzimanje imovinske koristi od 963.190 konvertibilnih maraka, a koja se sastoji od gotovog novca po računima, oročenim sredstvima u bankama u Bosni i Hercegovini, udjelu u investicionom fondu i nekretninama. U ovom predmetu ishodovano je preko 10 sudskih odluka o mjerama osiguranja imovinske koristi stečene krivičnim djelom. Pravo na rad, slobodu rada i zaradu su zagarantovana prava Ustavom RS-a. Argument je u rukama zakonodavaca u RS-u koji po hitnom postupku na sutrašnjoj 13. sjednici Narodne skupštine RS-a mijenjaju zakon o radu. Zbog američkih sankcija mnogi su ostali bez tekućih računa, samim tim i plata, a vlada je odlučila da reaguje na način za koji kažu da je zakonit. Tako će, ako Narodna skupština RS-a usvoji izmjene, platu moći primati predsjednik RS-a Milorad Dodik, premijer Radovan Višković, predsjednik Narodne skupštine RS-a Nenad Stevandić, članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović te mnogi drugi sa američke crne liste. U organizaciji Pedagoškog zavoda Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde i organizacije Save the Children u Goraždu je održana dvodnevna edukacija za nastavnike osnovnih škola u okviru projekta Sea Safe. Edukacija se sprovodi u cilju prevencije seksualnog zlostavljanja djece koje je danas u svijetu u velikom porastu. Djeca se sa seksualnim zlostavljanjem mogu sresti u različitim okruženjima. Zato je vrlo važno da pratite bilo kakve promjene u ponašanju djeteta te da pružite podršku djetetu kad mu bude potrebna, napominju organizatori seminara. Posebno akcent ćemo staviti, zato smo se okupili u formu treninga da zapravo našim učiteljima i učiteljicama predstavimo način koji mogu to da primjenjuju s djecom, da im poznamo posebno s aktivnostima i da s njima prodiskutujemo na način na koji oni mogu i vide svoje mjesto kao nekoga ko radi na prevenciji seksualnog zlostavljanja djece. Analizirali smo sadržaje i materijale na kojima će raditi nastavnica područja naše kantona. Vidjeli smo da je većina tog sadržaja iskoristiva i primjenjiva u nastavnom procesu. Pogotovo nam se svidjelo što su sadržaji fleksibilni i što se daje nastavnicima mogućnost da biraju šta će i koje teme vezano za temu koja se realizuje raditi u školskim učionicama. I s te strane smo dali saglasnost, podršku. Danas se djeca rađaju u digitalnom dobu, tako da je njima digitalno okruženje prirodno. Iz tog razloga alarmantne su brojke ovakvog iskorištavanja djece, naglašavaju iz organizacije Save the Children. Pa imamo vrlo poražavajuće brojke koje nas svjetskom nivou, ali nekom evropskom i nažalost bosansko-hercegovačkom nivou nam potvrđuju da u principu negdje između 15 i 18% djece iskuse neku vrstu seksualnog zlostavljanja dok ne napuni svojih 18 godina. Ali kad kažemo seksualno zlostavljanje, ne uključuje samo zlostavljanje sa kontaktom, nego i preko interneta i drugih oblicima, tako da su djece jako izložene tome. Nažalost, jako je važno da prevenciju počnemo što ranije.
jer da ne bismo zapravo, da to ne bi bilo kasno. Projekat Sea Safe se provodi u saradnji sa Save the Children organizacijom zemalja Finske, Albanije, Grčke, Islanda i sjeverozapadnog Balkana, među kojima je i Bosna i Hercegovina. U Srednjoj tehničkoj školi Hasip Hadžović u Goraždu svečano je obilježen dan nove obrazovne ustanove. U prostorijama škole u povodu 63. rođendana predstavljena su zanimanja koja obrazuje, a održana su i sportska takmičenja. Srednja tehnička škola Hasip Hadžović osnovana je davne 1961. godine kako bi obrazovala kadrove za kojim je potrebe iskazivala sve razvijenija industrija u Goraždu. Tada je formirana hemijska struka, od 1964. godine upisana je prva generacija mašinskih tehničara. Škola i danas uspješno prati zahtjeve tržišta rada i obrazuje mnoga zanimanja, a u saradnji s lokalnom privredom provodi se i praktična nastava. 74. je upisani građevinski tehničar i onda je narednih godina dodavana druga zvanja prema potrebama tržišta, ali i prema zahtjevima novih tehnologija koje imamo. Mi danas imamo 7 zvanja koji su obrazuju u našoj školi. Normalno ne upisujemo svake godine sva ta zvanja, upisujemo po 3 do 4 zvanja svake godine, tako da u kontinuitetu pratimo potrebe tržišta što se tiče kadrova, tehničkog kadra i stručnog kadra za naš kanton i privredu našeg kantona. Ono što je bitno, da naša škola, iako u kontinuitetu imamo pad učenika, svake godine upiše dovoljan broj učenika, da ima broj odjeljenja koja su planirana i uvijek je to uglavnom na maksimum, nikad nismo imali minimum broj učenika, što je svakako za pohvalu, znači da škola je prepoznata od strane učenika, da je škola prepoznata od strane tržišta rada, da je škola prepoznata i međunarodna organizacija koja nam također puno pomažu oko nabavke opreme i praćenja, znači tehnike i tehnologije na tržištu, koja škola jednostavno sama ne bi mogla pratiti zbog cijene enormne koje su tih tehnologija. Također imamo dobru saradnju sa privredom. Školu trenutno pohađa 278 učenika koji se u 12 odjeljenja obrazuju za 7 zvanja. Naglasili su da njihovi učenici po završetku uspješno pronalaze poslove ili nastavljaju dalje obrazovanje. Studiraju na svim tehničkim fakultetima i drugim fakultetima u Bosni i Hercegovini. Također imamo informaciju sa fakulteta da dobar dio učenika naših završava fakultete, otprilike jedno 30% učenika naše škole ode na fakultete. Ono što možemo da pratimo, znači kontinuitetu. Obilježavanje 63. godišnjice postojanja proteklo je u znaku sportske aktivnosti, a u školskom holu organizovan je dan otvorenih vrata uz prezentaciju zanimanja i druženje uposlenika i posjetilaca. Svečano je bilo i u osnovnoj školi Ustikolina. Učenici, nastavnici i roditelji obilježili su 116. rođendan ove odgojno-obrazovne ustanove. Bila je to i prilika da se rezimiraju rezultati rada nastavnika i učenika kojih nije manjkalo. Osnovna škola Ustikolina jedna je najstarijih škola na ovom području. S radom je počela davne školske 1908-1909. godine. Prvi tada jedini učitelj bio Izet Sarajlić. Od jedne učionice učitelja škola je mijenjala svoj naziv, izgled i postepeno proširivala svoje kapacitete. Kako su godine prolazile, prostorni, kadrovski i učenički kapaciteti su rasle, tako da ova obrazovna ustanova danas posjeduje sve neophodne nastavne sadržaje, a učenici bilježe izuzetne rezultate. Škola danas obilježava svoj 116. rođendan. Ove školske godine imamo 118 učenika i današnji dan smo planirali provesti u vidu sportskih aktivnosti, međutim vremenske prilike to ne dozvoljavaju, tako da smo improvizovali sve aktivnosti unutar škole, ali ipak smo zadovoljni. Jutro smo u 8 sati imali svečanu sjednicu nastavničkog vijeća gdje smo predstavili rad škole tokom prethodne školske godine, odnosno od prošlog dana škole do ovog dana škole. Sad su u toku sportske aktivnosti, kasnije ćemo imati zvanice s kojima ćemo se družiti zajedno sa našim učenicima. Danas je dan škole, obilježili smo ga sportskim aktivnostima, došlo je mnogo roditelja, djece, svi smo igrali odbojke, također imamo mnogo slatkiša, roditelji su napravili kolača i baš smo danas lijepo obilježili dan i lijepo se svi provodimo. Ti si učestvovala i na raznim takmičenjima, ali jedna je posebna. Jeste, posebna matematika. Učestvovala sam na matematici, kantonalno takmičenje. Prvo mjesto sam osvojila.
Jako sam prezadovoljna. Danas je dan škole, jeste, lijepo nam je. Evo, baš smo kraljevski obilježili. Ti su učestvovala na federalnom takmičenju? Jeste, organizovao Richmond International Schools, pa sam osvojila prvo mjesto iz Spelling Bee-a. Jesi očekivala to? Nisam. Puno mi je značilo, stvarno. Posebno želim da istaknem da u proteklom periodu je škola imala izuzetno mnogo dobrih rezultata na svim takmičenjima, kako kantonalnim, tako i regionalnim, a boga mi i federalnim, na što smo posebno ponosni. Zahvaljujem se našim vrijednim učenicima, marljivim učenicima koji onako baš osvijetli obraz škole gdje god odu. Zahvaljujem se svojim nastavnicima koji zadnji atom snage iscrpe da daju svoj maksimum i prenesu znanje na naše učenike, svim svojim radnicima. Ponosna sam što sam direktorica škole, što predstavljam ovakvu ustanovu i što postižemo ovakve rezultate. Matiču školu Uskolin pohađaju djeca sa područja mjesnih zajednica Usikolina, Cvilin i Jabuka. U svom sastavu škola je nekada imala i jednu području školu u Fočanskoj Jabuci, koja je danas prenamijenjena u školu prirode. Hladnije i nestabilno vrijeme potrajaće narednih 7 do 10 dana, saopćili su meteorolozi. To, kako navode, potvrđuje negativna temperaturna anomalija za naredni period iznad većeg dijela Europe. Nakon kratkotrajnog prestanka padavina, nova ciklona i nešto obilnije padavine moguće su već za vikend, a uz zadržavanje hladnije vazdušne mase ponovo bi moglo biti snijega. O vremenu sutra nakon dnevnika. Hvala na pažnji. Ugodna noć. Danas je u Bosni i Hercegovini prevladavalo pretežno oblačno vrijeme, u nizinama Bosne sa kišom ili susnježicom, a u višim područjima sa snijegom. Djelimično smanjenje na oblake i postepeni prestanak padavina poslije podne i u večernjim satima. Temperatura zraka u Goraždu je iznosila 7 stepeni Celzijusa. Sutra u Bosni umjereno pretežno oblačno vrijeme uz djelimično smanjenje na oblake poslije podne. U Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima ponegdje u centralnim i istočnim područjima Bosne je moguća slaba kiša. Poslije podne i tokom noći povremeni i rijetki lokalni pljuskovi. Vjetar slab, sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka od 2 do 8, na jugu do 10, a dnevna od 8 do 14, na jugu zemlje do 17 stepeni Celzijusa.